Ljubitelji kanala Pozitivan dan. Prije neku noć Can Yaman je prisustvovao Halloween zabavi koja se potajno održavala u oligarku na Kuruk-Češmi. Poznati glumac pobjegao je čamcem nakon što je policija upala na zabavu, pišu turski mediji. Na zabavi gdje se pravila pandemije nisu uzimala u obzir, gomila ljudi se veselila. Policija je napravila pretres nakon ponoći jer je zabava nastavljena uprkos nametnutom policijskom satu. Po dolasku policije, Can Yaman brzo je pobjegao s tog mjesta na čamcu kako se ne bi pojavio u policijskim izvještajima. Poznati glumac koji je viđen kako ulazi u svoj dom na Bebeku u 4 sata i 50 minuta ujutru ostavio je pitanja novinara bez odgovora. Na toj zabavi su se ignorisala pravila socijalne distance. Prema riječima jednog od blogera, Erkan Kolčak-Kestendilj, koji igra ulogu u TV serije Čukur, napustit će glumačku ekipu u predstojećim epizodama. Prema njegovim riječima neće ga biti samo neko vrijeme, ali je tamo bliže finalu glumac će se ponovo pridružiti glumačkoj ekipi serije Čukur. Da li je to tačno ili ne, saznaćemo vrlo brzo. Kada smo već kod serije Čukur, Nedžip Memili najavio je da će sljedeće godine imati novi projekat sa Aj Japimom, iz čega su mnogi zaključili da će njegov junak uskoro napustiti seriju Čukur. Šta mislite, šta čeka njegovog junaka? A nakon Ajče Ajšin Turan, koja je pjevala, zapjevao je Tolga Saritaš. U 8. epizodi serije Ariza savršeno je izveo pjesmu Ahmeta Kaje Kao pjesak. Da li ste već čuli pjesmu? Da li vam se svidjela? A još neko će pjevati. U novoj epizodi serije Pozovi mog agenta gledaoci će vidjeti Buraka Tozgoparana. On će izvesti pjesmu Feridun Duzagač pod nazivom Plamen. A Serhat Teoman pridružuje se glumačkoj postavi ove serije, dakle serije Pozovi mog agenta. Glumit će Serkana, koji je prethodno radio za agenciju Ego, ali je potom otišao da živi u Ameriku. Serkanov nastup u agenciji, povratak nakon mnogo godina, promijenit će ravnotežu. Priča se i da će Pinar Deniz biti gostujuća zvijezda u ovoj seriji, za koju znamo da u svakoj novoj epizodi ugosti nekog od poznatih glumaca. Kenan Edže pridružio se glumačkoj postavi serije Preljubnik sa Cansu Dere. Prema glasinama, Kenanov junak morat će da se takmiči sa Volkanom u borbi za Asino srce. Gledate li ovu seriju? Kenan Edže je inače poznat po ulogama Murata u TV seriji Dvor, Hakana u filmu Zaboravi me, Emira u filmu Mađa i u drugim projektima igrao. A Cengiz Bozkurt pridružio se glumačkoj postavi serije Sjeverna zvijezda. Vidjet ćemo ga već u 39. epizodi. Cengiz Bozkurt inače je poznat po sljedećim ulogama. Igrao je Erdala u TV seriji Lejla i Medžnun, zatim Senera u TV seriji Ko nas nije volio, Tarika u filmu Vrijeme sreće, Cengiz u TV seriji Sekularno društvo je bio, pa Arif u seriji Moja mladost i u raznim drugim projektima. A lijepa Deniz Išin pridružila se glumačkoj ekipi serije Ambasadorova kći. Pitamo se koja joj je uloga dodijeljena u seriji, koga će glumiti. Deniz Išin je poznata po ulogama Merve u seriji Svuda ti, Sede u TV seriji U dobrim i lošim danima. Evren Erler pojavit će se kao gostujuća zvijezda u 17. epizodi serije Ptica Feniks. Igraće ulogu lika po imenu Džemil. A ko je Džemil, vidjet ćemo. A sjajni Firat Taniš pojavljuje se kao gostujuća zvijezda u novoj seriji Ariza. Glumit će samo u 2 epizode projekta. Mi ga pamtimo po ulozi iz serije Istanbulska nevjesta.
Engin Altan-Duzjatan i Ulaš Tuna Stepe glumit će zajedno u seriji Barbarossa. Čitanje scenarija održano je ovih dana. Produkcijska kuća Tims &B priprema novu seriju pod nazivom Obavještajna služba. Čagataj Ulusoy priča se da se razmatra za glavnu ulogu, ali glumac još nije dao svoj pristanak. Kada smo kod Čagataja Ulusoya, bliski prijatelji Čagataj Ulusoy i Kivan Štatlitug odlaze na pecanje u Bodrum. Vrlo brzo obojica, priča se, imaju novi projekat, pa su Kivanč i Čagataj odlučili da na ovaj način ublaže stres i da malo odmore pred nova snimanja. Jahta će ići u Marmaris i Goček. Riječ časti, nova porodična saga puna tajni prošlosti i misterija sadašnjosti. Turčin koji je dao časnu riječ nikada ti neće okrenuti leđa. Tim riječima započinje nova uzbudljiva turska serija koja je u samo par epizoda osvojila srca miliona gledalaca širom svijeta. Međutim, nažalost, to se ne može reći za turske gledaoce. Njima se nije dopala i šteta je, projekat je zaista vrijedan pažnje, šok vijesti su uslijedile. Serija Show TV-a Riječ časti završava se u 4. epizodi, kriv je rejting. Da li ste vi gledali ovu seriju? Da li vam se dopala? A Ilker Kaleli viđen je na području Baltali na svom motociklu. Glumac je najavio da kreće prema Sarajevu, da se malo nadiše. Ilker je također rekao da bi volio da odmori prije svog novog projekta, te da će iduće sedmice ići na ronjenje u Kaš na 3 dana. Podsjećamo da je serija Profesor u kojoj je on glumio glavnu ulogu ukinuta zbog slabe gledanosti. Ibrahim Čelikol proveo je vikend sa sinom Alijem. Evo fotografija. A evo fotografija i Ožđivita, porodice Ožđivit koji su bili u kupovini za vikend u jednom tržnom centru. Sa njima je bila i Burakova mama. Ceyhun Mengiroglu prvi put je viđen sa novom djevojkom nakon prekida s Dilarom Aksiyujek, sa kojom je prekinuo nakon 5 godina veze. Ceyhun i njegova nova djevojka upoznali su se u teretani i vezu grade već par mjeseci, pišu turski mediji. Ugledavši novinare, glumac nije želio da odgovara na pitanja, nego je odmah otišao. Inače, novinari navode da je upravo ovaj mladić postao razlog razvoda njegove partnerke u projektu Hazal Felih Kučukeze. Nakon takvih publikacija, Mengiroglu je dao komentare u kojima je osudio novinare. Mene se tuđi razvodi ne tiču, rekao je tada. Međutim, u avgustu, baš u jeku snimanja projekta San, par Dilara Ceyhun se rastao. Predstavnici turskih medija, ali i drugi posjetioci jednog kafića svjedočili su njihovoj svađi. Nakon svađe, Ceyhun se okrenuo i napustio kafić, a Dilara je ostala sama. Rezultat je bila publikacija po novinama i naslov Je li ljubav gotova? Moguće je da glumac nema nikakve veze sa razvodom svoje partnerke u seriji San, Hazal Filiz, međutim činjenica je da se jako dobro slažu, a i da su Ceyhun i Dilara raskinuli vezu. Gdje ima dima, ima i vatre, ali evo pojavila se njegova, kažu, nova djevojka iz teretane, pa ćemo vidjeti šta će vrijeme pokazati, ko je tu govorio istinu, a ko ne. To bi bilo sve za sada od nas. Pratite naš kanal za još informacija. Bye bye.